Dr. Miomir Korać, arheolog, naučni savjetnik, direktor je Arheološkog instituta u Beogradu i rukovodilac projekta Viminacijum. Diplomirao, magistrirao i doktorirao je na grupi za arheologiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Učestvuje i rukovodi arheološkim istraživanjima rimskog grada Viminacijuma i legijskog logora 7. Claudije Pide Fidelis. Istraživanja su podarila brojne otkriće i naučne rezultate, kao i arheološki park Viminacijum. Autor je brojnih naučnih i stručnih radova, monografija, studija i istraživačkih projekata. Rukovodi sa 6 međunarodnih projekata koje finansira Evropska unija. Za stručne i naučne doprinose dobitnik je više nacionalnih i međunarodnih nagrada i priznanja. Član je Nemačkog arheološkog instituta, najstarije i najznačajnije svetske naučne arheološke institucije.